Mirnes Šabanović učenik je trećeg razreda srednje rudarske škole. Iako je jedan od rijetkih koji se školuje za zanimanje rukovalca rudarske i građevinske mehanizacije, kaže da je zainteresovan za ovaj posao, te se nada da po završetku školovanja neće morati napustiti Bosnu i Hercegovinu. Da, naravno, želio bi raditi taj posao, a praksa je odlična. Tu smo obučili se na mašina kao što je ulta, viljuškaro, kopač i ostala pomoćna mehanizacija. Poručio bi da je ovo škola odlična i da bi svako mi preporučio u školu da dođe ovdje i da vidi i da proba to. Ipak, iako je, kako kaže Mirnes, rudarska škola odlična, interes za njom je sve manji. Mnogi smjerovi nemaju niti jednog učenika. Profesori smatraju da se, osim vlasti, ovim problemom treba pozabaviti i privreda. Poruka je privredi da shvati da neće imati radne snage. Znači, privreda bi trebala da da određeni benefit ovoj djeci. Da se djeca upišu, da se stipendiraju, da imaju adekvatnu praktičnu nastavu i da im poslije toga ponude zaposlenje. Ako će dijete završiti, neće imati posao, normalno roditelji gledaju gdje će zaposliti dijete i šalju tamo u te smjerove. Ovom pozivu profesora i menadžmenta škole odazvali su se pojedini privrednici. Ističu da je tačno da se suočavaju sa nedostatkom radnika, pa su zbog toga mnogi i spremni da stipendiraju učenike, kako bi u konačnici imali radnika po završetku škole. Zračujemo se obzirom na situaciju na tržištu, za stalnim potrebama za specijalizovanim kadrovima, pogotovo koji se tiču kadrova koji izlaze iz ove škole, a nama su interesantni, a odnose se znači na rukovaoce građevinskih mašina. Tako da ti učenici, odnosno budući, da kažemo, učenici koji završe u školu, su nama i tekako dobro došli i mi smo spremni da napravimo neki oblik saradnje i da li kroz vid stipendiranja, kroz vid neke prakse i sve ono što mi možemo da pružimo. Za određeni vid saradnje zainteresovani su i ostali privrednici koji su prisustvovali sastanku sa menadžmentom škole. Iako nije bilo predstavnika Ministarstva obrazovanja, poznato je da vlada Tuzlanskog kantona već godinama radi na promociji deficitarnih zanimanja, te učenike stipendira prvu godinu školovanja.